Na prvoj ovogodišnjoj sjednici Foruma za bezbjednost zajednice grada Prijedora razmatran je izvještaj o radu za proteklu godinu, kao i program rada za 2024. godinu. U 2023. godini forum je održao 5 redovnih sjednica, a kada je u pitanju stanje opšte bezbjednosti, dobra vijest je da nije bilo potrebe za održavanjem vanrednih zasjedanja. Kada je u pitanju izvještaj o radu za 2023. godinu, to je dokument koji sublimira sve tačke dnevnog reda i sva pitanja i probleme o kojima je forum raspravljao i izvještavao u toku prethodne godine. Istakla je gospa Sajak Štikovac, predsjedavajuća foruma. Pojasnila je koje su teme bile na dnevnom redu ovog neformalnog tijela. To su teme iz svih oblasti, gotovo svih oblasti, gdje imamo predstavnike institucija. Neke od tačaka dnevnog reda koje su bile u prethodnoj godini su recimo informacije o stanju opšte bezbjednosti u gradu Prijedoru, problem prosjačenja, problem nedoličnog ponašanja navijačkih grupa u gradu Prijedoru, problem nasilja u porodici, problem vršnjačkog nasilja, onda pitanje unapređenja svjetlosne signalizacije na saobraćajnicama, posebno na pješačkim prijelazima u užoj gradskoj zoni. Također, neka od pitanja su bila i stanje u oblasti protivpožarne zaštite.